Odbornici Skupštine opštine Sevojna usvojili odluku o izmenama i dopunama odluke o budžetu za 2019. godinu. Predstavnici grada Čačka organizovali prijem za delegaciju Veća Srpske nacionalne manjine i Kluba Srba Istarske županije i gradova Pule i Labina. Svetski dan kontracepcije, 26. septembar, obeležava se pod sloganom Tvoj život, tvoja odgovornost. U Čačku otvorena je interaktivna izložba pod nazivom Osobe sa invaliditetom koje su menjale svet. Vreme sutra pretežno sunčano i toplije, temperatura do 26 stepeni. Poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori, dobroveče, pratite glasnik televizije Love Plus. Ja sam Danijela Ilić. Odbornici Sevojničke skupštine usvojili su danas odluku o izmenama i dopunama odluke o budžetu gradske opštine Sevojno za 2019. godinu, po kojoj su prihodi uvećeni za 2,6 miliona dinara. Usvojen je i izveštaj o izvršenju budžeta za prvih 6 meseci ove godine, po kojoj je izvršenje bilo oko 51%. Po rebalansu, budžet gradske opštine Sevojno danas iznosi 20,6 miliona dinara, što je za 2,6 miliona više u odnosu na planirani. Pomenuta sredstva raspoređena su na pozicije gde su sredstva nedostajala, a po rečima nadležnih, budžet ove gradske opštine je stabilan i sve obaveze se izmiruju u zakonskom roku. Deo prihoda je uvećan po osnovu neraspoređenog viška prihoda koji je utvrđen odlukom o završnom računu u iznosu 2 miliona 97 hiljada, a uvećanje po osnovu prihoda koje pripadaju gradskoj opštini Sevojno, a raspoređeni su odlukom utvrđivanju prihoda odluke grada Užica u iznosu od 564 hiljade. Odbornici su danas usvojili izveštaj o izvršenju budžeta za prvih 6 meseci ove godine, a da je rebalans urađen i po zakonu i po prioritetima, govori podatak da je pre usvajanja novog budžeta održana javna rasprava. Mi u Sevojnu smo organizovali bili javnu raspravu pre nekoliko dana. Na toj javnoj raspravi praktično je podržan predlog stručnih službi o rasporedu tih sredstava. Deo sredstava će otići iz rebalansa za opremanje gradskog kulturnog centra, deo za nabavku opreme ovde za gradsku opštinu Sevojno i naravno za ove tekuće poslove po opštini Sevojna. Odbornica odborničke grupe Ujedinjeni pobeđujemo za Sevojno za Srbiju, Marija Kostić, podnela je danas ostavku zbog obaveza na radnom mestu, što je Skupština i prihvatila. Evropska unija će preko razvojnog programa EU-PRO doprineti unapređenju komunalne infrastrukture u opštini Raška kroz izgradnju kanalizacione mreže u naselju Trnavska reka. Projekat vredan skoro 335.000 evra, od kojih Evropska unija ulaže 150.000 evra, a opština Raška više od 184.500 evra, unaprediće pruženje komunalnih usluga za više od 100 porodica koje žive u tom naselju. Projekat će imati pozitivan uticaj i na zaštitu životne sredine, jer će novoizgrađeni sistem biti povezan sa sistemom za preradu otpadnih voda. Ovo je jedan od 37 projekata lokalne infrastrukture vrednih 4,5 miliona evra koje Evropska unija podržava kroz EU-PRO program. Prosečna neto zarada u julu na području Moravičkog okruga iznosila je 47.430 dinara, što je veći prosek u odnosu na januar, februar, mart, april i jun, a nešto manji nego u maju. Najveće plate u julu imali su stanovnici Lučana u proseku 55.403 dinara, zatim Gornjeg Milanovca 49.457, Čačka 47.128 i Ivanjice 40.616 dinara. Prosečna neto zarada u Srbiji u julu je iznosila 55.042 dinara i za 11,9% nominalno je bila veća nego u istom mesecu 2018. godine, a realno uvećanje je 10,1%, saopštio je danas Republički zavod za statistiku. U sedištu lokalne samouprave u Čačku danas je organizovan prijem za delegaciju Veća Srpske nacionalne manjine i Kluba Srba Istarske županije i gradova Pule i Labina. Najavljena je mogućnost bratimljenja Čačka i Pule, kao i otvaranje izložbe Umetničke galerije Nadežda Petrović o glumici Sonji Savić u italijanskom gradu Padovi. Poseta srpske delegacije iz Istarske županije organizovana je nakon ovogodišnjeg 11. festivala srpske kulture održanog u aprilu
aprilu u Puli, na kome je predstavljen Čačak, deo njegove istorije i kulture, a festival je bio posvećen glumici Sonji Savić. Gosti iz Istarske županije nisu krili zadovoljstvo što će u naredna tri dana boraviti u Čačku. Ističu da su zaključili da je prirodno da su grad na Moravi kao predvodnik zapadne Srbije i Pula kao najzapadniji grad u Hrvatskoj uspostavili vezu. Nama puno znači pomoć i podrška matice i posebno nas veseli što kroz naše aktivnosti imamo priliku da sarađujemo direktno sa predstavnicima lokalnih samouprava ili lokalnih uprava. Ima zaista sjajnih mogućnosti da se ova saradnja digne na još, rekao bih, jedan viši nivo, a tome uzmite sa zadrškom, ne želim da prejudiciram da se gradovi Čačak i Pula pobratime. Idemo samo ovim putem kojim smo do sada radili, idemo još bolje. Delegaciju Istarske županije u ime lokalne samouprave pozdravila je zamjenica gradonačelnika Milica Dačić kao i direktor turističke organizacije Čačka Vojinja Kovljević. Dačićka je podsjetila da već niz godina traje saradnja i sa Rijekom. Ja se pre svega zahvaljujem i rukovodstvima lokalnih samouprava koje su podržale ovaj festival i koje nastavljaju da ga naravno podržavaju, ali svim onima koji su aktivni kako bi se sačuvao taj srpski nacionalni identitet upravo na ovim prostorima. Saradnja Pule i Čačku uspostavljena je na 11. festivalu srpske kulture održanog u aprilu, koji je otvoren izložbom fotokluba Format iz Čačka. Izvedena je i predstava triptih o radnicima gradskog pozorišta u Čačku. Počnemo da radimo novu predstavu i baš se to lepo pogodilo da ste sad tu i da ja mogu da kažem da nam je dolazi mlad reditelj koji je iz Pule, Patrik Lazić. Podsjetimo, 11. festival srpske kulture u Puli bio je posvećen glumici Sonji Savić, koja je pre 20 godina dobila Zlatnu arenu na Pulskom filmskom festivalu. Rečeno je da će izložba Sonja Savić, Devojka iz grada, čiji su autori Predrag Živković i Mirjana Racković iz umetničke galerije Nadežda Petrović, biti predstavljena u Padovi. Najavljena je i mogućnost dolaska visoke delegacije grada Pule na obeležavanje Dana grada Čačka 18. decembra. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović saopštio je danas da se na praznik Krstovdan u Čačku neće organizovati parada ponosa, niti neka manifestacija u organizaciji LGBT aktivista. U gradsku upravu u Čačku nikada nije stigla nikakva najava, nikakav zahtev, nikakvo obaveštenje, niti bilo kakva zvanična informacija o održavanju parade ponosa u našem gradu. Također, ni u policijskoj upravi u Čačku nemaju niti zvanična, niti operativna saznanja o ovoj manifestaciji, ističe se u saopštenju. Ovo je moj zvaničan odgovor na priče pokrenute u našoj javnosti, a koje su lansirane od strane Boška Obradovića i Dveri, a podržane od njihovih osnivača i partnera iz Nove Srbije, saopštio je gradonačelnik. U pitanju je želja za jeftinim političkim poenima. A pravi razlog za laži po kojima ću ja kao gradonačelnik Čačka sa mojim najbližim saradnicima podržati i primiti organizatore imaginarne LGBT manifestacije je potpirivanje mržnje kako bi okupili što veći broj ljudi na takozvanoj porodičnoj šetnji i na taj način pokazali tobožnju snagu pokreta Dveri, stoji u saopštenju gradonačelnika Čačka. Čačak je grad u kome se neguju porodične vrednosti i nema potrebe da nas Dveri na to podsjećaju. Ono što je problem na koji ću konstantno ukazivati i protiv kojeg ću se boriti kao gradonačelnik, pravoslavac, građanin i roditelj je širenje mržnje. Mržnja prema bilo kome nikada neće biti program koji ću podržavati ni u svojoj kući ni u našem gradu, navodi osim ostalog Todorović u saopštenju. Farmaceuti će u više od 170 apoteka u 50 gradova Srbije do 2. oktobra besplatno savjetovati pacijente sa hroničnom terapijom, saopštila je Farmaceutska komora Srbije. Akcija se sprovodi povodom obeležavanja Svetskog dana farmaceuta, a spisak apoteka koji učestvuju u toj akciji objavljen je na sajtu Farmaceutske komore Srbije. Prošle godine prvi put je sprovedena akcija provere terapije i savjetovanja pacijenata koji koriste hroničnu terapiju i tom prilikom je 233 farmaceuta analiziralo terapiju 1745 pacijenata. Svetski dan kontracepcije 26. septembar ove godine obeležava se pod sloganom Tvoj život, tvoja odgovornost.
Cilj je da se mladima ukaže na značaj odgovornosti oba partnera u seksualnim odnosima i da se ohrabre da upotrebom savremene kontracepcije planiraju kako da zaštite i sebe i partnera. O savremenoj kontracepciji na tribini organizovanoj u Srednjoj medicinskoj školi u Užicu govorila je doktorka Mirjana Filipović iz Užičkog zavoda za javno zdravlje. Zbog stručnog usmerenja pa budućeg profesionalnog opredeljenja, istraživanja to pokazuju, učenici medicinskih srednjih škola među vršnjacima najpozvaniji su da podele svoje znanje o primjeni savremenih kontraceptivnih sredstava. Priča se naravno zato što je to jedna jako ozbiljna tema, zato što više ima maloletničkih trudnoća i naravno teme kontracepcije treba stalno da se sprovode u nekim obrazovnim ustanovama. Koje su to pitanje na koje ti danas želiš da čuješ odgovor? Pa koliko je u stvari sigurna kontracepcija, tablete, dan posle? To mi je, jedva čekam da čujem te odgovore. Najviše ih interesuje kad, prvi put, da spavaju, da imaju odnose i da li bi trebali da koriste uopšte kontracepcije. To je to uglavnom što me pitaju. I tako stečeno znanje o savremenoj kontracepciji poželjno je, ali ne i dovoljno, kažu stručnjaci, kako bi se adekvatno i na vreme informisali, pa najvažnije sačuvali i sebe i svoje zdravlje, prava adresa je Savetovalište za mlade. Šta danas radimo? Skrećemo pažnju javnosti, a danas se nalazimo u medicinskoj školi da budućim zdravstvenim radnicima skrenemo pažnju koliko je važno voditi računa o pravilnom planiranju porodice i o pravilnom korištenju kontraceptivnih sredstava u cilju planiranih trudnoća, a sve na kraju da bismo smanjili broj neželjenih, posebno maloletničkih trudnoća koje nažalost imaju jako veliki broj. Veoma je zabrinjavajući podatak da mlađi od 20 godina u Srbiji koji stupaju u seksualne odnose koriste kontraceptivna sredstva u samo 5% slučajeva, iako je znatno lakše i jednostavnije koristiti savremenu kontracepciju nego rešavati posledice kao što su neželjena trudnoća, abortus ili seksualno prenosive infekcije. I ono što je jako važno i naglasiti da ti prekidi trudnoće svakako mogu ostaviti teške posljedice i po buduće trudnoće po zdravlje majke i svakako mnogo su češće u sljedećim trudnoćama prevremena trudnoće i deca koje su prevremeno rođena sa čitavim nizom komplikacija koje ide sa tim. U javnosti je ponekad prisutna bojazan da će edukacija mladih o seksualnosti i planiranju porodice primjenom kontracepcije rezultovati njihovom ranom seksualnom aktivnošću. Urađene studije i analize, međutim, nedvosmisleno pokazuju da mladi koji su prošli kroz te edukacije u savjetovalištima za mlade i svojim školama znatno kasnije počinju sa polnim životom i u većoj meri koriste adekvatnu zaštitu. Na platovu ispred Doma kulture u Čačku danas je otvorena interaktivna izložba pod nazivom Osobe sa invaliditetom koje su menjale svet. Organizator postavke je kompanija Color Media Communications, a pokrovitelj Ministarstvo za rad, boračka i socijalna pitanja. Posetioci će imati priliku da do 3. oktobra pogledaju 24 fotografije sa ličnostima iz sveta koje su dale veliki doprinos razvitku civilizacije i pored hendikepa koji su imali. Čačak je jedan od 6 gradova u Srbiji u kome gostuje izložba na otvorenom posvećena osobama sa invaliditetom koje su promenile svet. Ambasade su organizatorima dale svoje predloge ovih uspješnih osoba zahvaljujući njihovim doprinosima u različitim oblastima, sportu, umetnosti, muzici. Mi se trudimo da na taj način motivišemo osobe sa invaliditetom koje su danas, da kažem, žive i imaju određene probleme sa kojima se suočavaju. Eto, voljeli bismo da ih na ovaj način malo motivišemo da ipak mogu da ostvare određene rezultate i pored hendikepa. Punu podršku izložbi pružio je grad Čača koji na različite načine pomaže osobe sa invaliditetom. Otvaranju su prisustvovali i predstavnici škole 1. novembar i ustanove Zračak sa svojim aktivnostima, među kojima su ručno izrađene keramičke saksije, slike, fotografije. Ova izložba svakako pokazuje da osobe sa invaliditetom mogu biti, a naravno jesu korisni članovi ovog društva i svakako ih ne treba izopštavati i diskriminisati, a svakako u ustanovi za dnevni boravak Zračak se sprovodi radno-okupaciona terapija gde se naravno prema individualnim sklonostima i sposobnostima svakog korisnika određuje znači, aktivnost koja se obavlja. Organizatori najavljuju uskoro sličan projekat koji će biti posvećen osobama sa invaliditetom koje su promenile svet, ali samo i Srbije.
Inače, izložba je realizovana uz podršku Ministarstva za rad u saradnji sa Kancelarijom za ljudska i manjinska prava, ambasadama stranih država i Apatinskom pivarom kroz njihovu platformu Šampioni svaki dan. Povodom Evropskog dana jezika, obeleženog širom starog kontinenta, u Čačanskoj osnovnoj školi Milica Pavlović održana je prezentacija putovanja učenika koje su oni dobili kao nagradu za određeni uspeh ili kao poklon u privatnoj reši. Učenici su slikom i rečju preneli svoje utiske sa nagradnih putovanja. Male poliglote su prezentovale impresije na engleskom i nemačkom jeziku, a pre početka su nam rekli da kada bi imali priliku, ponovo bi u sopstvenoj režiji otputovali na istu destinaciju. Išao sam u London zašto sam osvojio kviz koji je organizovao English Book, a na taj kviz me odvela moja nastavnica engleskog Jovana Božović. Danas ću da prezentujem New York, grad New York kojem sam bio pre 2 mjeseca. Bilo je super, iskreno, mogao bi da se naviknem tamo i da nastavim da živim. Prošle godine sam imala priliku da učestvujem na međunarodnoj olimpijadi iz nemačkog jezika. Osvojila sam mesto na državnom takmičenju i zato smo ja i jedna drugarica iz Vrbasa imali priliku da predstavljamo Srbiju na tom takmičenju. Prezentacija je imala interaktivni karakter za učesnike u programu, organizovana je nagradna igra, a najuspešniji su dobili prigodne poklone. Cilj nam je podizanje svesti o bogatoj jezičkoj raznolikosti ovog našeg starog kontinenta. Deca, promovišemo naravno učenje stranih jezika i naravno čuvanje našeg jezika i našeg pisma. Evropski dan jezika obeležava se u Evropi već 18 godina. Profesorka Sekulić kaže, podsjećajući na poslovicu koliko jezika govoriš, toliko vrediš, da svakodnevno đacima naglašava da znanje stranih jezika između ostalog doprinosi boljoj komunikaciji među ljudima kao i bržem napredovanju u poslu. Pratite Glasnik, ostanite sa nama. Nakon kratke pauze slede vesti iz sporta. Već godinama prepoznajemo jedni druge, jer iz iste perspektive posmatramo svet. Vaše najvrednije je nama najvažnije i razlog da život gledamo kao stalnu promenu na bolje. Generali osiguranje Srbija, deo Generali grupe. Automoto savez u Čačku, Moravska 11 i Preljina. Šlep služba, članstvo Automoto saveza Srbije. Tehnički pregled. Registracija vozila, osiguranje. Međunarodna dokumenta, zeleni karton. Prodaja delova i opreme. Servis i kompjuterska dijagnostika. Moravska 11, Čačak i Preljina. 1987, Automoto savez u Čačku. Sve na jednom mestu. Restoran, brza hrana, minimarket, perionica, pumpa. Visok kvalitet usluga. Svratite i predahnite. Pumpa Leonardo. Bulevar Oslobođenja bez broja Čačak. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. U Plavoj hali u Atenici u subotu i nedelju 28. i 29. septembra biće održano državno prvenstvo Srbije u rvanju slobodnim stilom. Takmičenje će biti organizovano u muškoj i ženskoj konkurenciji za seniore, juniore, kadete i starije i mlađe pionire. Ulaz za publiku je slobodan. Popularnost korektivne gimnastike raste najviše zahvaljujući rezultatima koji se njom postižu. Osnovni cilj korektivne gimnastike je rano otkrivanje deformiteta kod dece preškolskog i školskog uzrasta, kao što su ravna stopala, deformiteti kičmenog stuba, lifoza, skolioza
X i Y noge, individualnim i grupnim radom kroz poseban program vežbi, deca mogu ojačati muskulaturnu i korigovati telesne deformitete. Savet je profesora fizičke kulture. Korektivna gimnastika ima za cilj da decu stalno podstiče da fizička aktivnost i igra postanu deo njihovog svakodnevnog života. Usled nepravilnog držanja tela, teških školskih torbi, stečenih ili urođenih deformiteta u predškolskom i ranom školskom uzrastu, već se javljaju ozbiljni zdravstveni problemi. Deca treba da imaju stvorenu osnovu za dobro zdravlje, pravilan rast i razvoj, korisne navike i dobre radne sposobnosti. Sam cilj korektivne gimnastike je prvenstveno prevencija i izlečenje ukoliko nisu teži oblici deformiteta, kako gornjeg kranijalnog, tako i donjeg kaudalnog dela. Deformiteti mogu da budu stopala, zatim kičme, skolioza, lordoza, kifoza, udubljenje i svučenje kičmenog grudi, zatim XY noge, sabljasta kolena, kao i deformiteti karlice. Sportsko društvo Agora kroz individualni i grupni rad najviše se fokusira na decu koja imaju problem sa skoliozom, kifozom sakralnog dela i zatim na ispravljanje svoda stopala. Uz jedinstveni program vežbi za svakog polaznika, deca mogu da jačaju mišićnu strukturu i koriguju već prisutne deformitete. Krenula sam da vežbam u drugom razredu, odnosno pre 4 godine. Krenula sam da vežbam jer mi je bilo malo kriva kičma. I to je to, od drugog razreda vežba mi stvarno su dobri treneri, imamo razne vežbe koje radimo i eto. Kakvi su rezultati? Dobri, ispravili mi se kičma i moj brat već ide, tako da i njemu rezultati se pokazali mnogo dobro i eto. Vežbam od februara, ovdje sam zato što sam kriva leđa. Jel osjećaš se malo bolje sada posle nekog treninga? Da. Kakve su vežbe? Su naporni treninzi? Pa nekad jesu, nekad nisu. U okviru programa vežbi za ispravljanje deformiteta spada obavezno zagrevanje, sportska gimnastika, vežbe sa loptom, fitness i druge fizičke aktivnosti, jer je dečija igra samo aktivnost deteta i njegova najveća potreba. Optimalno vreme za početak vežbanja je predškolski uzrast, kada uz nadzor lekara mogu krenuti sa vežbama radi prevencije i korekcije telesnih deformiteta. Sponzor vremenske prognoze. Triglavo putno osiguranje sa 20% popusta za online kupovinu. Vreme sutra, pretežno sunčano i toplije, samo na severu Vojvodine, posle podne prolazno na oblačenje, ali bez padavina. Vetar slab promenljiv, povremeno jak, severozapadni. Najviša dnevna temperatura od 20 do 26 stepeni. U petak toplije i pretežno sunčano sa malo oblaka, vetar slab severni i severozapadni, pritisak malo iznad normale. Minimalna temperatura od 9 do 12, a maksimalna od 24 do 25, na Zlatiboru i Tari do 19 stepeni. Za vikend pretežno sunčano i još toplije vreme. Maksimalne temperature u subotu i nedelju od 26 do 30 stepeni. Slično toplo vreme se očekuje i početkom naredne sedmice. Na kraju glasnika još jedno podsjećanje na vesti dana. Odbornici Skupštine opštine Sevojna usvojili odluku o izmenama i dopunama odluke o budžetu za 2019. godinu. Predstavnici grada Čačka organizovali prijem za delegaciju Veća srpske nacionalne manjine i Kluba Srba Istarske županije i gradova Pule i Labina. Svetski dan kontracepcije, 26. septembar, obeležava se pod sloganom Tvoj život, tvoja odgovornost. U Čačku otvorena interaktivna izložba pod nazivom Osobe sa invaliditetom koje su menjale svet. Vreme sutra pretežno sunčano i toplije, temperatura do 26 stepeni. U 20:30 emitujemo novo izdanje emisije U zdravlju je lek autorke Dušice Polić.
Toliko u večerašnjem izdanju Glasnika. Pratite nas na sajtu tvlav.rs i portalu infopres.rs. Hvala na pažnji i prijatno večer.